dar chiar nu pot să... Deci, nu pot să vă ascult. Sve što sam stekla u životu sa krvom zaradili moji roditelji. Da sam vam sve pare koje sam u životu zaradila! I reka sam ti posebno da uradiš tu sedimentaciju, nisi uradila. Prestani da se smeješ, stvarno ti kažem, znači vidim kao neke jebene ovako male crviće, boli me glava. Ne znam, nisu mi uradili sedimentaciju, gde je? Gde je distrusija što se more na intame? Ma šta bre, moram da je trpim svaki dan! Preštite! A jedno čekam da idemo odavde! Nemoj se držati! Evo opet, opet se lužim. Proiectul Cine Made in Romania este finanțat de Departamentul pentru Relația cu Republica Moldova.